Prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine podnesena su dva izvještaja kojim je obuhvaćeno više od 50 lica. Jedan izvještaj 25, drugi 26 lica. Jedan izvještaj prema okružnom tužilaštvu Doboj gdje je obuhvaćeno 8 lica. Pored lica koja su procesuirana prema tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ima i lica koja su tamo procesuirana kod tužilaštva u distriktu. Ovu aktivnost je rezultirala po meni odličnim rezultatima, ako ne i boljima od onog što smo očekivali i zamislili, a aktivnost je sprovedena nakon više mjesečnog praćenja i rada svih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini. Ovo je udar na organizovani kriminal.